Emisija Veče sa Ivanom Ivanovićem skinuta je sa programa televizije Prva. Emisija Veče sa Ivanom Ivanovićem skinuta je sa programa televizije Prva. Popularni talk show neće se emitovati u petak 23. januara, a prema nezvaničnim informacijama vlasnik Prve je lično tražio da se prekine saradnja. Ivan trenutno pregovara sa matičnom kućom, ali ukoliko čelnici televizije ostanu pri tome da emisija više ne bude u programskoj šemi, po ugovoru će morati da plate veliku odštetu Ivanoviću. Popularni voditelj za sada ne želi da se oglašava na tu temu. Podsjećanja radi, Ivanović je u junu 2013. godine produžio ugovor sa Prvom na još 3 godine. U zvaničnom saopštenju televizije Prva kaže se da su pregovori u toku. Nakon današnjih razgovora vrha televizije sa Ivanom Ivanovićem doneta je odluka da se zbog kršenja internih kompanijskih pravila i poslovne discipline emisija ne emituje do daljeg. Razgovor sa Ivanovićem će se nastaviti sledeće nedelje, a u konačnom ishodu obavestit ćemo javnost blagovremeno, saopštila je pres služba Prve televizije.